Veliko interesovanje zabeleženo je danas u Visokoj školi strukovnih studija. Svršeni srednjoškolci proverjali su znanje iz matematike, hemije i ekonomije. Nekada se više njih opredeljivalo za ekonomski studijski programe, ali danas su inženjerski traženiji. Ove godine je prijavljeno 175 kandidata, a škola je raspisala konkurs za 160. Od toga imamo 110 koji će se finansirati iz budžeta Republike Srbije, a 50 bit će samofinansirajući. Najveće interesovanje ove godine je izazvalo na studijski program saobraćajno inženjerstvo za drumski saobraćaj i zaštitu životne sredine, kao i za mašinsko inženjerstvo. Ova škola nudi 6 studijskih programa. Jedan od njih, zaštita životne sredine, osnovan je prošle godine i već je privukao pažnju budućih akademskih građana. Svi koji su danas polagali prijemni ispit znaće preliminarne rezultate već sutra, a konačne 10. jula. Primljeni studenti upisivaće se 11. i 12. jula. Sljedeće godine ova ustanova proslavit će 40 godina postojanja.